Izložba Dečiji likovni salon u Pirotskom hramu umetnosti organizuje se od 2018. godine. Na konkursu su učestvovala deca iz 6 pirotskih vrtića, svih osnovnih škola kao i članovi Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima sa kojim galerije ima dugogodišnju saradnju. Inače, što se tiče tema, teme su isključivo one koje su obrađene u školi i u vrtićima putem projekata i preko u školama iz nastavnog plana i programa. Znači, u pitanju su mlađi i stariji razredi, kao i sve uzrasne grupe iz predškolske ustanove. Zastupljene su brojne tehnike. I crtež, i grafika, i fotografija, i tempera, akrilne boje, kolaž, trodimenzionalni radovi. U pitanju dečije likovno stvaralaštvo, jako značajna likovna dečja manifestacija, jedna i jedina u našem gradu, i zato koristim ovu priliku da još jednom pozovem sve kolege, umetnike, profesore, učitelje, vaspitače, decu i takođe predmetne nastavnike koji će organizovati grupne posete izložbi u toku njenog trajanja. Izložba Dečiji likovni salon biće otvorena 31. maja u galeriji Čedomir Krstić u 19 sati. Na početku izložbe predstavit će se najmlađi članovi Hora Doma kulture, potom će biti podeljene nagrade i pohvalnice za najuspešnije. Izložba će biti otvorena do 16. juna.